أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Molitvu obavljajte i zekat dajte i zajedno sa onima koji molitvu obavljaju i vi obavljajte i molitvu obavljajte i zekat dajte a za dobro koje za sebe pripremite naći ćete nagradu kod Allaha jer Allah dobro vidi ono što radite. Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i u meleke i u knjige i u vjerovjesnike i koji od imetka, iako im je drag, daju rođacima i siročadi i siromasima i putnicima namjernicima i prosjacima i za otkup iz ropstva i koji molitvu obavljaju i zekijat daju i koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju, naročito oni koji su izdržljivi u neimaštini i u bolesti i u boju ljutom. Oni su iskreni vjernici i oni se Allaha boje i ružnih postupaka klone. Pitaju te kome će udjeljivati. Reci, imetak koji odjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima i siročadi i siromasima i putnicima. A za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te o vinu i kocki. Reci, oni donose veliku štetu, a i neku korist ljudima, samo je šteta od njih veća od koristi. I pitaju te koliko da udjeljuju, reci, višak. Eto, tako vam Allah objašnjava propise, da biste razmislili. One koji troše i metke svoje na Allahovu putu, a onda ono što potrošene poprate prigovaranjem i uvredama, čeka nagrada u gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Lijepa riječ i izvinjenje vrijedniji su od milostinje koju prati vrijeđanje. Allah nije nijokom ovisan i blag je. O vjernici, ne kvarite svoju milostinju prigovaranjem i uvredama, kao što to čine oni koji troše i metak svoj da bi se ljudima pokazali, a ne vjeruju ni u Allaha, ni u onaj svijet. Oni su slični litici sa oskudnom zemljom, kada se na nju sruči pljusak, pa je ogoli. Oni neće dobiti nikakvu nagradu za ono što su uradili. A onima koji neće da vjeruju, Allah neće ukazati na pravi put. Lijepo je kada javno dajete milostinju, ali je za vas bolje da je dajete siromasima kad niko ne vidi. I on će preći preko nekih vaših hrđavih postupaka. Allah dobro zna ono što radite. Ti nisi dužan da ih na pravi put izvedeš. Allah izvodi na pravi put onoga koga on hoće. I metak koji udijelite drugima u vašu je korist.
Ono što udijelite drugima, neka bude samo Allahu za ljubav. A ono što od imetka udijelite drugima, nadoknadit će vam se potpuno. Neće vam biti učinjeno krivo. I to siromasima koji, zauzeti na Allahovom putu, nemaju vremena zarađivati, pa onaj koji nije u to upućen, misli da su zbog skromnosti imućni. Poznaćeš ih po izgledu njihovu. Oni proseći ne dodijavaju ljudima, a ono što od imetka drugima date, Allah sigurno za to zna. Oni koji udjeljuju imanja svoja i noću i danju, tajno i javno, dobit će nagradu od gospodara svoga i ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. One koji vjeruju i čine dobra djela i molitvu obavljaju i zekat daju, čeka nagrada kod gospodara njihova i ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Nećete zaslužiti nagradu sve dok ne udijelite dio od onoga što vam je najdraže, a bilo šta vi udijelili, Allah će sigurno za to znati. Za one koji i kad su u obilju i kad su u oskudici udjeljuju, koji srdžbu sablađuju i ljudima praštaju, Allah voli one koji dobra djela čine. Neka oni koji škrtare u onome što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih. Ne, to je zlo za njih. Na sudnjem danu bit će im o vratu obješeno ono čime su škrtarili. Allah će nebesa i zemlju naslijediti. Allah dobro zna ono što radite. One koji škrtare i traže od drugih da budu škrti i koji kriju ono što im je Allah iz obilja svoga darovao, a mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. I one koji troše imanja svoja da se pred svijetom pokažu, a ni u Allaha ni u onaj svijet ne vjeruju. A kome je šeitan drug, zao mu je drug. A šta bi im bilo da u Allaha i u onaj svijet vjeruju, i da od onoga što im Allah daje, udjeljuju, kad Allah o njima sve zna. Allah je prihvatio zavjet sinova Israilovih, a između njih bili smo postavili 12 starješina, i Allah je rekao, ja sam s vama. Ako budete molitvu obavljali i milostinju davali, i ako budete u poslanike moje vjerovali, pomagali im i drage volje zajam Allahu davali, sigurno ću preći preko hrđavih postupaka vaših i uvešću vas u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći. A onaj među vama koji ni poslije ovoga ne bude vjerovao, s pravog puta je skrenuo. Vaši zaštitnici su samo Allah i poslanik njegov i vjernici koji ponizno molitvu obavljaju i zekat daju. Kada prođu sveti mjeseci, ubijajte mnogobožce gdje god ih nađete, zarobljavajte ih, opsjedajte i na svakome prolazu dočekujte, pa ako se pokaju i budu molitvu obavljali i zekat davali, ostavite ih na miru,
jer Allah zaista prašta i samilostan je. Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji molitvu obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje, oni su, nadati se je, na pravome putu. Ima ih koji ti prigovaraju zbog raspodjele zekata, ako im se iz njega da, zadovolje se, a ako im se ne da, odjednom se razljute. Zekat pripada samo siromasima i nevoljnicima, i onima koji ga skupljaju, i onima čija srca treba pridobiti, i za otkup iz ropstva, i prezaduženima, i u svrhe na Allahovom putu, i putniku. Allah je odredio tako, Allah sve zna i mudar je. A vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i molitvu obavljaju i zekat daju. I Allahu i poslaniku njegovu se pokoravaju. To su oni kojima će se Allah sigurno smilovati. Allah je doista silan i mudar. A kad im je on dao izobilja svoga, oni su u tome postali škrti i okrenuli se, a oni onako glave okreću. I neće dati nikakav prilog, ni mali ni veliki, niti će ikakvu dolinu prevaliti, a da im to neće zapisano biti, da bi ih Allah nagradio za djela njihova nagradom ljepšom od one koju su zaslužili. Allah opskrbljujući vas daje jednima više nego drugima, ali oni kojima je dato više ne daju onima koji su u njihovoj vlasti, a potrebe su im jednake. Zašto nisu na Allahovim blagodatima zahvalni? I učini smo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj i objavi smo im da čine dobra djela i da molitve obavljaju i da milostinju udjeljuju, a samo su se nama klanjali. A kamile smo vam učinili jednim od Allahovih obreda hadža, i vi od njih imate koristi. Zato spominjite Allahovo ime kada budu u redove poređane, a kad padnu na zemlju, jedite ih, a nahranite i onoga koji ne prosi, a i onoga koji prosi. Tako smo vam ih podčinili da biste zahvalni bili. One koji će, ako im damo vlast na zemlji, molitvu obavljati i milostinju udjeljivati i koji će tražiti da se čine dobra djela, a odvraćati od nevaljali, a Allahu se na kraju sve vraća. I borite se Allaha radi, onako kako se treba boriti. On vas je izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg Ibrahima. Allah vas je odavno muslimanima nazvao i u ovom Kur'anu, da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato molitvu obavljajte i zekat dajte i u Allaha se pouzdajte. On je gospodar vaš. I to kakav gospodar i kakav zaštitnik. Ljudi
koje kupovina i prodaja ne ometaju da Allaha spominju i koji molitvu obavljaju i milostinju udjeljuju i koji strepe od dana u kome će srca i poglede biti uznemireni. Nije grijeh slijepcu, niti je grijeh hromu, niti je grijeh bolesnu, ani vama samima da jedete u kućama vašim, ili kućama očeva vaših, ili u kućama matera vaših, ili u kućama braće vaše, ili u kućama sestara vaših, ili u kućama amidža vaših, ili u kućama tetaka vaših po ocu, ili u kućama dajidža vaših, ili u kućama tetaka vaših po materi, ili u onih čiji su ključevi u vas, ili u prijatelja vašeg. Nije vam grijeh da jedete zajednički ili pojedinačno. A kad ulazite u kuće, vi ukućane njene pozdravite pozdravom od Allaha propisanim, blagoslovljenim i uljudnim. Tako vam Allah objašnjava propise, da biste se opametili. I oni koji kad udjeljuju, ne rasipaju i ne škrtare, već se u tome drže sredine. Koji molitvu obavljaju i milostinu udjeljuju i koji u onaj svijet čvrsto vjeruju. Zato podaj bližnjemu pravo njegovo i siromahu i putniku. To je bolje za one koji nastoje da se Allahu umile. Ti će postići šta žele. A novac koji dajete da se uveća novcem drugih ljudi neće se kod Allaha uvećati. A za milostinju koju udjelite da biste se Allahu umilili, takvi će dobra djela svoja umnogostručiti. Onima koji molitvu budu obavljali i zekat davali i koji u onaj svijet budu čvrsto vjerovali. A kad im se kaže, udjeljujte od onoga što vam Allah daje, onda nevjernici govore vjernicima. Zar da hranimo onoga koga je Allah da je htio mogao nahraniti? Vi ste, u istinu, u pravoj zabludi. Koji zekat ne daju i koji u onaj svijet ne vjeruju. Život na ovome svijetu je samo igra i zabava. A ako budete vjerovali i grijehe izbjegavali, on će vas nagraditi i imanja vaša od vas neće tražiti. Ako bi ih od vas tražio i prema vama uporan bio, postali biste škrti i on bi učinio vidljivim vaše mržnje. Vi se, eto, pozivate da trošite na Allahovu putu, ali neki od vas su škrti, a ko škrtari, na svoju štetu škrtari, jer Allah je bogat, a vi ste siromašni. A ako glave okrenete, on će vas drugim narodom zamijeniti, koji onda kao što ste vi neće biti. A u imecima njihovim bio je udio i za onoga koji prosi i za onoga koji ne prosi. Zar ti tražiš od njih nagradu, pa su nametom opterećeni? Vjerujte u Allaha i poslanika njegova i udjeljujte iz onoga što vam on stavlja na raspolaganje, jer one od vas koji budu vjerovali i udjeljivali, čeka nagrada velika. Ko će Allahu drage volje zajam dati da bi mu ga on mnogostruko vratio, a usto i nagradu plemenitu dobio? Na dan kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama
i s desne strane njihove, svjetlo njihovo bude kretalo. Blago vama danas, džennetske bašće kroz koje teku rijeke u kojima ćete vječno boraviti, to je veliki uspjeh. Koji škrtare i od ljudi škrtost traže, a onaj ko neće da udjeljuje, pa Allah je uistinu nezavisan i dostojan hvale. Zar vas je strah da prije savjetovanja svoga milostinju udjelite? A ako ne udjelite i Allah vam oprosti, onda molitvu obavljajte i zeka dijelite i Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah dobro zna ono što vi radite. I od onoga čime vas mi opskrbljujemo udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe, pa da onda rekne: Gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar budem. Zato se Allaha bojite koliko god možete i slušajte i pokoravajte se i milostinju udjeljujte za svoje dobro. A oni koji budu sačuvani gramzljivosti, bit će ti koji će uspjeti. Ako Allahu drage volje zajam date, on će vam ga mnogostruko vratiti i oprostit će vam, jer Allah je blagodaran i blag. Gospodar tvoj sigurno zna da ti u molitvi provodiš manje od 2/3 noći, polovinu njezinu ili trećinu njezinu, a i neki od onih koji su uz tebe. Allah određuje dužinu noći i dana. On zna da vi to ne umijete izračunati, pa vam prašta, a vi iz Kur'ana učite ono što je lako. On zna da će među vama biti bolesni i oni koji će po svijetu putovati i Allahove blagodati tražiti i oni koji će se na Allahovu putu boriti. Zato izgovarajte iz njega ono što vam je lako i molitvu obavljajte. Milostinu udjeljujte i draga srca Allahu zajam dajte. Dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. Molite Allaha da vam oprosti, jer Allah prašta i milostiv je. I hranu su davali, mada su je i sami željeli, siromahu i siročetu i sužnju. Da se puki siromah nahrani, jedan drugog ne nagovarate, a onome koji tvrdiči i osjeća se neovisnim, onaj koji bude dio imetka svoga udjeljivao da bi se očistio, ne očekujući da mu se zahvalnošću uzvrati, a naređeno im je da se samo Allahu klanjaju, da mu iskreno, kao pravovjerni, vjeru ispovijedaju i da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju, a to je ispravna vjera, koji da se nahrani siroma ne podstiče i nikome ništa ni u naručje ne daju.